Vreme leta, gospodin Iliću, je pored ostalog i u znaku turnira u malom fudbalu. Mesna zajednica Prčevac godinama zapravo jedna je od onih koja je prva pokrenula upravo ove aktivnosti, pa dugo niste bili aktuelni. Evo večeras počinje vidovdanski turnir, kapetan Vladan Jovanović. Šta možemo da kažemo? Upravo tako, znači mesna zajednica Prčevac i fudbalski klub Spartak pod pokroviteljstvom grada Pirota, sportskog centra, ljudi iz komunalca je smogla snage da posle 17 godina organizuje turnir u malom fudbalu u naselju Prčevac. Vlada već veliko interesovanje jer u tom delu grada, kažem, više od deceniju, skoro dve decenije nije bila takva manifestacija. Inače sad ima neke novine, ranije se igrao na betonu, sad je na pitch terenu i po prvi put bi bio prvi turnir u gradu Pirotu koji će se igrati na pitch terenu. Pravila fudbalske igre su kao i na malom fudbalu, obeleženi su auti, korneri, znači apsolutno ista pravila kao na klasičnom malom fudbalu. Ko sve može učestvovati, ima li kategorija po takmičenju? Što se tiče kategorija, znači mi smo to podelili kao na velikim turnirima, između ostalog pamte ljudi da je jedan od najvećih turnira u ovom delu Srbije bio vidovdanski, gde su velike zvezde tipa Mijalkovića, Lokija Stankovića i tako dalje igrale na tom turniru. I mi smo, znači, shodno tome i postavili taj standard kad je u pitanju kategorije. Imamo mlađi juniori do 12 godina, imamo starije juniore do 16 godina i naravno seniore preko 16 godina. Već imamo prijavljene ekipe što se tiče seniora blizu 16 i ako još uvek nije počeo turnir, pozivamo i ostale da se prijave. Pozivamo i mlađe klince Radničkog KMF da iskoriste priliku na prelepom terenu da dođu da igraju. Što se tiče seniora, tu je besplatan, znači nema uplata, a nagradni fond je 100.000 dinara. Što se tiče mlađih i starijih juniora, za mlađe je 1.000 dinara simbolično, a za starije juniore 1.500. Što se njihovih nagrada tiče, 100% nagrada od uplatnog fonda ide deci kao, a trudit ćemo se i pored te novčane nagrade koja bude sakupljena uplatom da obezbedimo još neke simbolične poklone za decu. Kakav je ritam odigravanja utakmica? Ritam odigravanja bit će večeras u 9 časa, odnosno 21 čas izvlačenje. Za večeras planiramo da to bude revijalni deo. U planu je da se odigra, da kažem, jedan meč između veterana fudbalskog kluba Dragoš i fudbalskog kluba Spartak Pirot, koji slave jedan i drugi klub slave 40 godina postojanja. Pa bi to bio jedna revijalna utakmica, a pre same te revijalne deca, naši, da kažem, naša deca iz fudbalskih klubova Radničkog, privatnih škola i ovog fudbalskog kluba malog fudbala, bit će pozvana da odigraju i oni jednu revijalnu utakmicu, tako da je to u planu. Inače, planiramo da bude dirigovani žreb, jer su se prijavile vrlo ozbiljne ekipe, ekipe iz zone, tako da neki je plan da budu 4 grupe po 4, eventualno 4 grupe po 5, zavisno ako imamo, znači, taj pojačani ritam prijava. A za sada bi nosioci grupa bili Tanasko Rajić, naš zonaš, jedinstvo, znači tradicionalni zonaš, onda Lužnica iz Babušnice i domaćin Spartak Prčevac, a ostali, znači, po prijavi bi išao, znači, žrebovanje večeras u 9.